Dnevnik, televizije Banat. U Srbiji je danas nastavljena vakcinacija protiv koronavirusa nakon dana pauze, tokom koje su dezinfikovane sve prostorije u kojima se odvija imunizacija. U Srbiji je do sada vakcinisano 446.891 osoba i ona je druga u Evropi po broju vakcinacija na milion stanovnika. Iza Velike Britanije pokazuju podaci vlade Srbije. Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Mirsa Đerle kaže da je interesovanje za vakcinaciju i više nego očekivano i da se trenutno preko 850.000 ljudi prijavilo. Ističe da bi do srede broj vakcinisanih mogao da pređe pola miliona. Počinje i revakcinacija i uvek razmišljamo korak napred. Pored punktova koje ćemo otvoriti van zdravstvenih ustanova, otvorit ćemo punktove i u zdravstvenim ustanovama. To su i klinički centri, kliničko-bolnički centri, zdravstveni centri, opšte bolnice i želimo da pojačamo kapacitet i radimo na poboljšanju organizacije sprovođenja imunizacije, navodi Đerlek. Istakao je da je cilj da se vakciniše što veći broj ljudi u što kraćem vremenskom periodu. Premijerka Ana Brnabić izjavila je da će početkom ove nedelje biti potpisan ugovor o nabavci dodatnih količina vakcina protiv koronavirusa. Srbija inače već ima potpisan ugovor o nabavci 6,5 miliona vakcina. S novim dodatnim količinama, za koje ćemo ugovor potpisati u ponedeljak ili utorak, to će ukupno biti 11 miliona vakcina, rekla je premijerka. Struja u Srbiji je danas skuplja za 3,4%. Prosečna cena struje za kupce koji imaju pravo na garantovano snabdevanje po regulisanim cenama, a reč je o domaćinstvima malim kupcima, iznosit će 7,867 dinara po kilovat času bez taksi i poreza. Saglasnost za povećanje na zahtev EPS-a dala je Agencija za energetiku u decembru prošle godine. Prethodno poskupljenje električne energije bilo je 1. decembra 2019. godine, kada je struja poskupila za 3,9%. Pokrajinska vlada donela je rešenje kojim je utvrđen iznos materinskog dodatka od 15.000 dinara mesečno za 2021. godinu nezaposlenim majkama za treće ili četvrto dete. Pravo na materinski dodatak nezaposlene majke ostvaraju u trajanju 24 meseca. Grad Vršac u saradnji sa Nemačkom organizacijom za međunarodnu saradnju GIZ tokom prethodne nedelje realizovao je drugi ciklus projekta COVID-19, odgovor Crvenog krsta Srbije, pomoć ugroženim grupama iz nestimulativnih sredina i grupama u riziku od COVID-19. U okviru kog je počela podela 500 jedinica pomoći koje podrazumevaju 500 paketa prehrambenih proizvoda i 500 paketa higijene. Prvi deo paketa humanitarne pomoći podeljeni su najugroženijim porodicama u Vršcu i Pavlišu i porodicama iz podstandardnog naselja Balata kao i u Uljmi. Druga distribucija paketa planirana je za kraj februara. Zbog aktuelne epidemiološke situacije i mera koje su na snazi, 27. januara nije bila prilika da se organizuje svečana Svetosavska akademija, ali je grad Vršac svojim istaknutim prosvetnim radnicima uručio nagrade koje nose ime Nikole Brašovan. Nagrada koja se kao poseban vid društvenog priznanja dodeljuje najzaslužnijim prosvetnim radnicima u oblasti osnovnog i srednjeg obrazovanja, dodeljene su profesorke Dragani Danilović i nastavniku Zoranu Čakurilu. Za ovu nagradu prvo bih se zahvalio mojim divnim kolegama, kolektivu osnovne škole Vuk Karadžić, bez čije podrške ja ne bi bio ovde. Tamo ima divnih kolega, jako dobrih pedagoga, učitelja, nastavnika, kojima se ja puno zahvaljujem. Hvala gradu Vršcu što su poznali tu njihovu inicijativu i što su mi dodelili to priznanje. Čast je i veliko zadovoljstvo biti dobitnik ove izuzetne nagrade, nagrade koje je priznanje za uspešan dugogodišnji rad. U godine mog rada utkane su brojne generacije, njihovi uspesi, dobra saradnja sa kolegama i učenicima. Biti uporan, dinamičan, spreman na pomoć svakom đaku i predanost profesiji odlika je svih prosvetnih radnika. U našoj profesiji najlepše je kada vas slede mladi, kada njihovi uspesi govore o svima nama. Verujem da će znanje i kreativnost pobediti u svakom vremenu. Hvala kolegama iz moje škole gimnazije Borislav Petrov Braca što su me predložili za ovu nagradu. Hvala svima koji su me podržali i verovali u mene, a posebno dragim učenicima na divnoj saradnji sa njima. Domaćin ovogodišnje Svetosavske akademije bila je gimnazija Borislav Petrov Brac, ali u nemogućnosti organizovanja tradicionalne svečanosti učenici su rešili da snime predstavu koju su planirali da odigraju pred publikom, a koja se može pogledati putem društvenih mreža.
Sveti Sava je bio najmlađi sin velikog župana Stefana Nemanje, kršten kao Rastko. Kada se zamonašio na Svetoj gori, uzeo ime Sava. Njegovim ustoličenjem za arhijepiskopa 1219. godine utemeljena je i autokefalna Srpska pravoslavna crkva. U pravoslavnim hramovima na teritoriji opštine Bela crkva služena je liturgija posvećena Svetom Savi, a opština Bela crkva u saradnji sa crkvenim opštinama obezbedila je paketiće za sve mališane. U hramu svetih apostola Petra i Pavla u Beloj crkvi svetu liturgiju služili su starešina hrama protojerej Janko Cicka i protonamesnik Aleksandar Stanojlović. Starešina hrama svetih apostola Petra i Pavla protojerej Janko Cicka iskazuje svoju zahvalnost svima koji su pomogli obeležavanju praznika Svetog Save. Želim da čestitam praznik svim našem narodu, pre svega našem narodu, našoj deci ponajviše, svima koji su bili u crkvi i van crkve i nisu mogli doći, tako i zbog ovoga svega stanja, tako da uglavnom želim sa zadovoljstvom se izrazim, tako velike zadovoljstvo na svom ovako dolasku i danas, na svojoj pomoći sveobuhvatnoj i narod koji je pomogao i zahvaljujem se pre svega i opštini Bele crkve koji su poklonili paketiće znači svim crkvama, svoje deci koji gost je prijavila, deca, znači zahvalnost pre svega velika, jer to nam je velika pre svega pomoć i veliki izdatak naš lični, crkveni, tako koje se mi, da kažem, na taj način što kada sakupimo se i narod pokloni, ali ovo nam je dato na gomilu i prema tome velika zahvalnost pre svega opštini što nama učinili, ne samo nama u Beloj crkvi, svim crkvama u našoj opštini. Prema tome neće niko ostati da im se ne zahvali, ljudski pre svega. Hvala još njima ljudski, još više su poklonili, su dali i pomogli na taj način. Našoj deci i naši još ja po narodu želim sretan praznik, da ovaj dan se više i okupljamo, ipak je to pečat našeg naroda, pečat naš lični. U hramu se zahvalimo pre svega Bogu, Svetome Savi. To je eto taj dan koji se, da kažem, pečatira ovim bogosluženjem, pre svega decom koji su recitovali, to je taj naš deo zahvalnosti našega iz srca i iz duše. Sretan praznik vam i hvala i vama svakako svima. Praznik u Svetog Save posebno se radio u deca, a i ove godine uz pomoć svojih roditelja i učitelja naučili su pesmice posvećene prvom srpskom arhijepiskupu i time dokazali da nastavljaju put Svetosavlja čuvajući tradiciju duboko ukorenjenu u našem narodu. Centar za kulturu opštine Alibunar u saradnji sa opštinom Alibunar i osnovnim školama iz ove opštine organizovao je prvu online Svetosavsku akademiju. Premijera je održana 27. januara na YouTube kanalu Centra za kulturu. U okviru online Svetosavske akademije raspisan je konkurs za decu uzrasta od 7 do 15 godina sa teritorije opštine Alibunar u dve kategorije. Likovno delo uzrast od 1. do 4. razreda, literarno delo uzrast od 5. do 8. razreda. Na konkursu su učestvovali učenici svih osnovnih škola sa teritorije opštine Alibunar. Opština Alibunar i ovo polugodište misli na bezbednost svojih đaka prvaka. Predstavnici lokalne samouprave podelili su obezbeđene publikacije saobraćajnog bukvara Pažljivkova pravila u saobraćaju za decu predškolskog i školskog uzrasta prvi razred za školsku 2020-2021. Godinu. Predškolskoj deci uručena je Bojanka Pažljivkova pravila u saobraćaju, a đacima prvacima knjiga i raspored časova na jeziku na kojem učenik pohađa nastavu. Obezbeđeno je oko 200 komada za predškolsku decu, isto toliko za školsku decu. Veća opština Plandište usvojilo je zaključak u raspisivanju konkursa za novčanu pomoć studentima prve godine master i doktorskih studija sa teritorije opštine Plandište za školsku 2020-2021. Godinu. Sredstva za ovu namenu obezbeđena su odlukom o budžetu opštine Plandište za 2021. godinu. Pravo na dodelu novčane pomoći imaju svi studenti sa prebivalištem na teritoriji opštine Plandište uz ispunjavanje uslova i kriterijuma predviđenih u tekstu konkursa. Konkurs je otvoren do 13. februara tekuće godine. Pripadnici uprave saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova u narednom periodu pojačaće aktivnosti u cilju otkrivanja prekršaja upravljanja vozilom nakon isteka roka važenja registracione nalepnice, a za otkrivanje i dokumentovanje prekršaja koristit će kamere za videonadzor saobraćaja u gradovima, na autoputevima i graničnim prijelazima, kao i nove kamere na patrolnim vozilima. Podsećamo građane da nakon 60 dana od dana isteka važenja registracione nalepnice nije moguće izvršiti njeno produženje sa istom registarskom oznakom, već je neophodno vratiti registarske tablice i podneti zahtev za izdavanje nove saobraćajne dozvole i registarskih tablica, što značajno uvećava troškove produžetka registracije.
Policijski službenik koji u saobraćaju zatekne vozača koji upravlja vozilom kome je istekao rok važenja registracione nalepnice, izdaće vozaču prekršeni nalog, a vozilo će isključiti iz saobraćaja i od vozača će oduzeti registarske tablice. Zakonom o bezbednosti saobraćaja na putevima propisano je da motorno i priključno vozilo ne sme da učestvuje u saobraćaju na putu nakon isteka roka važenja registracione nalepnice. Posebno naglašavamo da je vlasnik, odnosno korisnik registrovanog vozila koji u roku od 60 dana od dana isteka važenja registracione nalepnice ne podnese zahtev za izdavanje nove registracione nalepnice, dužan da vrati registarske tablice organu koji je iste izdao, čak i kada takvo vozilo ne koristi u saobraćaju. Za vlasnike, odnosno korisnike vozila koji ne vrate registarske tablice u roku od 60 dana od dana isteka važenja registracione nalepnice, Zakonom o bezbednosti saobraćaja na putevima je propisana novčana kazna u iznosu od 10.000 do 20.000 dinara. Ukoliko je vlasnik, odnosno korisnik fizičko lice, novčana kazna u fiksnom iznosu od 20.000 dinara, ukoliko je vlasnik, odnosno korisnik preduzetnik i novčana kazna od 50.000 do 600.000 dinara, ukoliko je vlasnik, odnosno korisnik pravno lice. Naglašavamo da u slučaju saobraćajne nezgode koju izazove vozač vozila kome istekao rok važenja, registracione nalepnice, odnosno rok polise osiguranja, štetu nadoknađuje Udruženje osigurivača Srbije, ali se nakon toga regresni zahtev u visini isplaćenog iznosa naknade štete, kamate, sudskih i drugih troškova ostvaruje od vlasnika vozila, bez obzira na to ko je upravljao vozilom u nezgodi. Stoji u saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pančevu po nalogu Osnovnog javnog tužilaštva u Vršcu podneće krivičnu prijavu protiv 22-godišnjaka iz Bele crkve, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćeno korišćenje tuđeg vozila. On se sumnjiči da je juče u Vršcu ušao u automobil Peugeot 206, koji je bio parkiran ispred vlasnikove kuće i odvezao se ka Beloj crkvi. Vozilo je potom ostavio nedaleko od glavnog puta i udaljio se. Policija ga je ubrzo pronašla i uhapsila, a vozilo vratila vlasniku. Čuvari zaštićenog prirodnog dobra i šumarska služba na Vršačkim planinama u narednom periodu pojačaće kontrolu upotrebe kvadova ostalih ATV vozila, kros motocikala kao i drugih motornih vozila za koje je vožnja strogo zabranjena u zonama prvog i drugog stepena zaštite na Vršačkim planinama, koje inače nisu predviđene za saobraćaj niti imaju putnu mrežu. Na Vršačkim planinama saobraćaj za motorna vozila dozvoljen je samo u trećoj zoni zaštite. Pojačane kontrole sprovodit će se zbog sprečavanja remećenja mira retkih i ugroženih životinskih vrsta koje žive na Vršačkim planinama, a njihov broj nije mali i neke se mogu zaista smatrati prirodnim blagom Srbije. Godinama već, zahvaljujući čuvarima zaštićenog prirodnog dobra i šumarskoj službi, životinski fond se značajno obnovio. Nakon 120 godina na Vršačkim planinama ponovo živi patuljasti orao, ali i tri para orla zmijara od ukupno 8 koliko ih ima u Vojvodini. Obnovljen je fond srneće i jelenske divljači, dugorepe i uralske sove, ali i mnogi drugih retkih i zaštićenih vrsta. Sve ovo značajan je razlog za pojačane kontrole u zaštićenim zonama Vršačkih planina, a predstavnici čuvarske službe javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar, kao i šumarske službe javnog preduzeća Vojvodina šume, osim kontrole imaju i službeno ovlašćenja, legitimisanja, kao i izdavanja prekršajne prijave na licu mesta. Predsednik opštine Plandište Jovan Repac u prostorijama Kulturnog centra Vuk Karadžić prisustvovao je potpisivanju ugovora o sufinansiranju godišnjih programa u oblasti sporta sa ciljem boljeg razvoja i unapređenja sporta na teritoriji opštine Plandište. Ceremoniji potpisivanja ugovora prisustvovali su svi predstavnici sportskih klubova i organizacije iz Plandišta uz poštovanje svih mera održavanja distancije i nošenja zaštitne opreme. Odlukom o budžetu za 2021. godinu predviđeno je ukupno 12 miliona dinara za sufinansiranje programa u oblasti sporta koji su raspodeljeni sportskim klubovima i organizacijama na osnovu plana realizacije izveštaja i kriterijuma predviđenih zakonom i pravilnikom o odobravanju i finansiranju programa. Izdvajanja za sport se iz godine u godinu povećavaju, što samo pokazuje da vodimo računa o razvoju sporta u našoj opštini, istakao je predsednik opštine Plandište Jovan Repac. Proteklog vikenda u Novom Sadu je održano finale Kupa Srbije za juniore i seniore u disciplini vazdušni pištolj, na kojem su članovi streljačkog kluba Uljma ostvarili sjajne rezultate. Ekipa seniora u sastavu Nemanja Stojanov, Saša Stojanov i Bogica Gavrilov oborila je sopstveni ekipni rekord sa 1631 krugom i osvojila četvrto mesto. U okviru petog kola Lige Vojvodine za pionire koje je održano u Kikindi, klub je ostvario zapažene rezultate u vazdušnim pištoljem. Ekipa pionirki u sastavu Miona Matović, Jelena Ivanović i Vanja Martinov osvojila je prvo mesto ekipno. U pojedinačnoj konkurenciji Miona Matović je osvojila prvo mesto, dok je Jelena Ivanović osvojila treće mesto.
Ekipa pionira u sastavu Jovan Rudnjanin, Aleksa Milanov i Petar Panić osvojila je prvo mesto. Utorak uvršta sunčano i toplije uz najvišu dnevnu temperaturu do 12 stepeni. Dnevnik televizije Banat. Televizija Banat informativni program realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.